Izmena izgleda poznatog Milanovačkog spomen parka Brdo Mira počela je još 2015. ali je zaustavljena zbog nedovoljnog finansijskog priliva. Novi ugovor za nastavak radova opština je potpisala u oktobru prošle godine i to sa Ministarstvom privrede, koje time izdvaja nešto manje od polovine potrebnog novca. Ukupan iznos do završetka radova planiran je na nešto manje od 50 miliona dinara. Drugi deo novca opredelila je lokalna samouprava iz opštinskog budžeta. Posao je dobio konzorcijum firmi Granit Plus iz Sevojna i Standard Invest grupa iz Beograda. Šef gradilišta danas je ugostio Darka Lukovića iz sektora Ministarstva privrede zaduženog za investicije u infrastrukturne projekte i predsjednika opštine Dejana Kovačevića. Sad se to radi jako užurbano i nadamo se da ćemo u narednih mjesec dana imati kompletan park Brdo Mira završen. Ono što sam ja danas video jeste da će ovo stvarno biti najlepši park i u Gornjem Milanovcu i u okolini. Ja se nadam da ćemo tom prilikom moći da ugostimo i nama važne ljude iz državnih institucija koji su prevashodno pomogli ovaj projekat i da onako ozvaničimo i upotrebu sportskog sadržaja i samog spomen kompleksa Brda Mira za sve posetioce i žitelje opštine Gornji Milanovac. Rekonstruisani park već ima otvoren amfiteatar i sprave za vežbanje, a staze za rekreativno trčanje se posipaju malčom. Do sada su još postavljeni senici za odmor, a led rasveta se trenutno ugrađuje. Na ulazu iz vrha Rajčeve ulice posetioce će dočekivati nova suvenirnica. Rastinje i drveće biće sađeno po periodima kada im je vreme za rasadu. Prvi najavljeni rok za otvaranje Brda Mira u novom ruhu bio je dan opštine 23. april ove godine, ali je odložen zbog vremenskih neprilika. Predstavnici opštine i Ministarstva privrede obišli su i ulicu Dragiše Nikolića, čija je rekonstrukcija počela upravo danas, a koju također delom finansira ovo ministarstvo.